Oni su bili i gore u stranci da se žale na mene kao predsjednicu opštinskog odbora i na moj opštinski odbor, međutim stranka nije imala nikakve zamerke na rad mene kao predsjednice i opštinskog odbora i njima je striktno naređeno da tako nešto ne smeju da urade, da ne smeju da sa demokratama i SPS-om prave nikakve dogovore da bi se raskinuo na taj način, znači koalicijni sporazum sa Savezom vojvođanskih Mađara. Striktno im je naređeno da moraju da poštuju odluku opštinskog odbora. Ja imam prvu odluku opštinskog odbora od 15. juna ove godine sa 183. sednice ovde, gde sam stavila na glasanje da li opštinski odbor i dalje stoji za toga da treba da budem ja predsjednica Saveta mesne zajednice, što je jednoglasno potvrđeno. Čak tad su i oni bili prisutni i glasali za to. Nakon toga više nisu ni dolazili i učestvovali u radu.